trebate kupiti novu ili refinansirati postojiću stambenu jedinicu. Iznos do 300.000 konvertibilnih maraka uz fiksnu kamatnu stopu. Privredna banka Sarajevo. Osamnaest sati i minuta. Pratite Dnevnik. Vijesti dana. Trebinje i Sarajevo tresli zemlju tresi. Se izmolozi upozoravaju na nove slabijeg intenziteta, no nema razloga za paniku. Zemlju tresi tog intenziteta ne prouzrukuju neke materialne štete. Novalić posjetio Tuzlanski kanton. Interakcija sa nižim nivoima vlasti radi efikasnije realizacije započetih projekata. U saranju ove dvije vlade riješili smo gotovo kompletan znači Tuzlanski blok preduzeća sa poteškoćama. Porodica Anisa Amrija, osumnjičenog za teroristički napad u Berlinu, zatražila da se njegovi posmrtni ostaci vrate u Tunis. U kantonu Sarajevo proglašena epizoda uzbune. Sutra voze samo vozila sa neparnim tablicama. Katolici obilježavaju badnjak, sutra proslava Božića. Za samo 12 sati na području Bosne i Hercegovine registrovana su tri zemljotresa. 40 minuta i za ponoći zemljotres je čine 4,4 stepena po Richteru, osjetio se u Trebinju i okolini. Jutro si je nešto prije 9 sati registrovano podrhtavanje tla u Sarajevu, je čine 3,2 stepena, a samo dva sata nakon toga 2,8 stepeni po Richteru. Se izmolozi najavljuju nove zemljotrese slabijeg intenziteta koji će biti ništa drugo do rezultat smirivanja tla, odnosno tektonskih ploča. Ovi zemljotresi osim uznemirenosti stanovništva nisu prouzrokovali nikakvu materijalnu štetu. Pa inače, mislim, zemljotresi te, tog intenziteta ne prouzrokuju neke materijalne štete. Ja kažem uvijek problem je za Sarajevo planina Treskavica gdje se 1962. godine desio jedan vrlo jak zemljotres, što, što je Sarajevo jako, jako dobro osjetilo. Bilo je i šteta na građevinskim objektima. Iako se u posljednje vrijeme na ovim područjima desilo više manjih zemljotresa, stručnjaci ne predviđaju zemljotrese većih razmjera. Mogući intenzitet u narednji možda 50-100 godina koji bi mogao da se desi Za sam grad Sarajevo je nekih do 7 stepeni Merkalijeve skale, ali eto mislim to je, to je ipak ovaj, zemljotres koji može ovaj, donijeti veća stvar oštećenja na slabe građanim zgradama. Mnogo je uputstava kako i gdje se sakriti u slučaju zemljotresa. Građani ipak u panici na njih zaborave, pa najčešće iz stanova bježe vani, što je prema riječima stručnjaka sasvim pogrešno. Ono je panic, sam letiš napolje. Živim u nebude jer na devetom spratu pa je ostio se svaki zemljotres. Koliko ja znam, ovaj, sakrit se, sakrit se trebalo, treba se ispod, ispod štokova. Boga mi me sva, ne znam, pa zemlja se kreće, vidite svogde zemlje tresi svih debela i ja ne znam se nikad, niko ne zna kad će ni šta će. Iz međunarodnih organizacija tvrde da je ipak najbolje ostati na mjestu na kojem se zatekneš. Potrebno je sakriti se ispod komada namještaja i na taj način spriječiti da vas predmeti koji padaju ne povrijede. Zbog alarmantnog zagađenja zraka, štetnim česticama, prašine PM10 u kantonu Sarajevo proglašena je epizoda uzbune. Pa tako, sutra od 7 sati ujutro, pa do ponoći važi zabrana saobraćaja za vozila sa zadnjim parnim brojem 0, 2, 4, 6 i 8. Od ponoći zabrana će se odnositi na neparne brojeve. I narednih dana će se promjene vršiti na izmjenično par nepar sve dok traje epizoda uzbune. Kazne za pravna lica koja se ne budu državala odluke o saobraćaju vozila, po ovom principu iznosit će od 1000 do 5000 maraka, dok će fizička lica biti kažnjavana novčanom kaznom od 500 do 1000 maraka. Vlada federacije je na čelu sa premijerom Fadilom Novalićem, današnjom posjetom Tuzlaskom kantonu, zvanično je počela sa primjenom novog programa u svom radu. Riječ je o interakciji sa nižim nivoima vlasti kako bi se započeti projekti efikasnije realizirali ili eventualno u konkretnoj sredini saznavali koji su to projekti u kojima svoju pomoć može pružiti federalna vlada. Prema riječima premijera Novalića, Tuzlanski kanton nije bez razloga izabran kao prvi u kojem će se realizirati ovakva vrsta posjete. Ne tako davno na Tuzlanskom kantonu su bili najveći problemi. Danas, ja moram priznati da je jako puno problema iza nas, u saradnju ove dvije vlade riješili smo gotovo kompletan znači, Tuzlanski blok preduzeća sa poteškoćama ovdje, ostaje još konju na kome radimo. Osvrnuvši se na trenutno stanje u najmnogoljudnijem kantonu u federaciji, Novalić je kazao da može biti zadovoljan situacijom u općinama koje dijeluju izvan Tuzle, poput Gračanice, Gradačca, Banovića, Živinica i Kalesije. Međutim, sam grad Tuzla ima vrlo loše pokazatelje i praktično ima osim ove termoelektrane L i ovih kompanija koje dižemo, praktično ima djelatnost školstva, zdravstva i državne uprave. Otvorena je i tema odnosa federalne vlade prema kantonima. Izraženo je nezadovoljstvo načinom na koji se kanton tretira u određenim oblastima, prije svega poljoprivredi, obrtu, kulturi i sportu. Ovdje prvenstveno mislimo da znači, na raspravit grant sredstava sa viših nula vlasti. Znamo da, evo, samo konkretno u poljoprivredi mi smo kanton koji generira najveći objem poljoprivredne proizvodnje u federaciji, 33%, kada pogledamo uh, visinu sestava koja, koja je povuča ovaj kanton po osnovu Poca u poljoprivredi, vidimo da to nije u skladu sa brojem registrovanih poljoprivrednih obrtnika i u skladu sa poljoprivrednom proizvodnjom koja se proizvodi ovdje našem kantonu. Posebna pažnja tokom sastanka poklonjena je i situaciji u kojoj se nalazi tvornica transportnih uređaja u Tuzli. Posjećamo dio imovine TTU-a u četvrtak je u petom krugu slobodne prodaje za 6 miliona maraka dobio novog vlasnika. Kupac je nedavno formirano privredno društvo TTU Energetik, iza kojeg stoje elektroprivreda Bosne i Hercegovine i rudnik Mrkog Ugljabanovići. Kada je riječ o livnici Čelika Tuzla, za koju su prema ranijim najavama predstavnika vlade federacije postojali veliki planovi, premijer Novalić je kazao da od revitalizacije ovog nekadašnjeg privrednog giganta, nažalost, nema ništa. Penzioneri su najugroženija populacija u Republici Srpskoj sa najmanjim mjesečnim primanjima u Evropi. Stoga iz novo osnovana sindikata penzionera RS-a najavljuju da će prioritetno raditi na poboljšanju standarda najstarije kategorije stanovništva. Prioritet sindikata penzionera Republike Srpske jeste da podigne standardove populacije i zaštiti prava penzionera, izjavio je danas predsjednik ovog sindikata Petar Rokvić na prvoj promotivnoj preskonferenciji u Banja Luci. Rokvić je rekao da su osnivanjem ovog sindikata penzioneri Srpske dobili svog reprezentativnog pregovarača u zaštiti njihovih interesa sa socijalnim partnerima, a to su Narodna skupština, vlada te Ministarstva financija, rada i zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske. Naš prioritetni zadatak je da podignemo standard penzionera, ali tako da ga podižemo ne samo povećanjem penzije, nego da poboljšamo zdravstvenu zaštitu i banjsko i rekreativno liječenje. Jer ovo sve što mi imamo danas su stvorili penzioneri sadašnji i budući. Sve vlade u Republici Srpskoj od 1995. do danas na određeni način su ostale dužnici penzionerima. Zato ćemo vrlo brzo prijeći na argumentovani dialog sa vlastima Republike Srpske sa ciljem poboljšanja standarda penzionera, rekao je Rokvić. Najmanju penziju u Evropi imaju penzioneri u Republici Srpskoj i da ta prosječna penzija iznosi 332 marke tražit će mjere protiv rada na crno, sive ekonomije, kriminala i korupcije, te pokretanje privrede i nova zapošljavanja. Sindikat penzionera će uvjerava biti efikasniji u borbi za zaštitu te kategorije stanovništva u odnosu na dosadašnji rad Udruženja penzionera Republike Srpske. Sindikat penzionera osnovan je u aprilu ove godine i djelovat će u okviru Saveza sindikata Republike Srpske. Tužilac posebnog odjela za organizirani kriminal, privredni kriminal i korupciju podigao je optužnicu protiv Harisa Zornića, Enisa Mandala i Murata Đuderije. Optuženi se terete da su zajedno sa Šemsudinom Hođićem u namjeri da zastraše tužiteljicu u predmetu koji se vodio protiv Harisa Zornića, osmislili plan, nadgledali mjesto stanovanja te izvršili krađu putničkog motornog vozila Škoda Oktavija, vlasništvo supruga tužiteljice Tužilaštva Bosne i Hercegovine, Ljiljane Kajmaković. Navedeno kazneno dijelo izvedeno je 2010. godine kada je Har Zornić bio u pritvoru, a što ga je trebalo dovesti do izlaska optuženog iz pritvora. Rješavanje pitanja nestalih osoba jedno je od najvažnijih humanitarnih pitanja u našoj zemlji. Proteklu godinu obilježile su dvije masovne grobnice, a ekshumirano je ukupno 114 žrtava. Inače, od ukupnog broja nestalih osoba 34.964 koji su prijavljeni u centralnoj evidenciji nestalih, do danas su ekshumirani posmrtni ostaci više od 25.000 osoba. Više od 3000 ekshumiranih posmrtnih ostataka nije identificirano i nalazi se u 11 centara za obdukciju i identifikaciju u BiH. Iako je pronađeno više od dvije trećine nestalih osoba, proces traženja je trenutno u fazi kada je najteže doći do pouzdanih informacija o potencijalnim lokacijama grobnica. Iako u našoj zemlji još uvijek veliki broj nestalih osoba, najmanje 7000 osoba za kojima se traga, nažalost sve je manje informacija o potencijalnim pojedinačnim i masovnim grobnicama. Ono što je bilježilo također proteklu godinu jesu dvije masovne grobnice, obje primarnog karaktera. Jedna je Hozića kamen na području Bosanskog Novog gdje je pronađeno 11 prijedorskih žrtava ubijenih u junu 1992. godine i masovnog na grobnica Kazan Bašća gdje je također 11 žrtava pronaženo koje su ubijene 1992. godine na području Zvornika. Osim ekshumacija i identifikacija tokom ove godine urađene su i reasocijacije u potočarima. Čengić je pojasnila da je veliki dio posmrtnih ostataka naknadno pronađen i identificiran i dodan ranije ukopanim nekompletnim skeletnim ostacima žrtava genocida u Srebrenici a utvrđeno je i šest pogrešnih identifikacija iz ranijeg perioda koje su urađene klasičnom metodom, odnosno metodem prepoznavanja koja je daleko nepouzdanija u odnosu na DNK metodu. Trenutno se u Šejkovači nalazi 316 posmrtnih ostataka, neki od njih leže i dugi niz godina, čak imamo posmrtne ostatke koji leže 16 godina i to bi bio možda negdje signal da se obzirom da leže toliko dugo godina da je moguće da je u nekim slučajima riječ o pogrešnim identitetima. Na temelju DNK analize utvrđen je identitet 14.792 osobe, a na temelju klasične metode identificirane su 8.192 osobe. Klasična metoda podrazumijeva prepoznavanje na temelju odjeće, ličnih dokumenata, obuče, predmeta koji su pronađeni u žrtve i ona ima svoju veću pouzdanost ukoliko se ona radi neposredno nakon smrti. Međutim, ukoliko se ona radi više godina nakon smrti, onda je ona veoma nepouzdana. Kada je reč o Srebrenici, bilo bi nemoguće identificirati posmrtne ostatke da nema DNK analize. Inače je proces traženja nestalih otežava s jedne strane istrpljenost raspoloživih informacija i dosta dug protok vremena od masovnih ubijanja, a s druge strane postoji povezanost prisilnih nestanaka sa ratnim zločinima i organizirano izmještanje masovnih grobnica na druge nepoznate i udaljene lokalitete istaknule je Čengić. Trenutno nema informacija o potencijalnim pojedinačnim i masovnim grobnicama. Njemačke vlasti danas nastavljaju istragu o terorističkom napadu u Berlinu da nakon što je u Milanu ubijen glavni osumnječeni za napad na berlinski Božićni sajem te traže eventualne pomagače koji su Anisu Amriju omogućili da dođe do Italije. A policija u Tunisu uhapsila je nečaka Anisa Amrija te još dvije osobe. Vlasti u Tunisu navode da je trojka bila dio terorističke ćelije. Porodica Anisa Amrija, ubijenog tunišanina osumnjičenog za teroristički napad u Berlinu, zatražila je danas da se njegovi ostaci vrate u Tunis. Međutim, prema riječima vlasti u Tunisu, to bi moglo potrajati, sve dok italijanski, njemački i tunišanski istražitelji ne okončaju istragu. Naime, porodica Amrija je zatražila informacije o tome kakvu je ulogu Amrija imao u krvoproliću u Berlinu. U kući ubijenog Tunišanina vlada šok i nevjerica. Članovi njegove porodice, iako nisu znali čime se bavi, kažu ne vjerujemo da je kriv. Moram da znam istinu o smrti svog sina. On je ubijen, a bio je tek osumnjičen. Želimo dokaze kako bismo saznali šta se desilo s njim. Tražimo od vlasti da preuzmemo njegovo tijelo. Jučer mu je bio 24. rođendan. Tražimo od vlasti da nam vrate našeg brata ili da urade repatriaciju njegovog tijela ako je ubijen. Anis Amri jeste ubijen u Milanu u oružanom obračunu sa policijom koji se desio prije dvije noći u milanskom naselju Sesto San Giovanni tokom rutinske policijske kontrole, potvrdili su jučer iz talijanske policije. Naime, Amri je izvadio pištolji svog ruksaka nakon što je policija zatražila da pokaže lične dokumente i ubijen je u pucnjavi koja je uslijedila, a u kojoj je povrijeđen i jedan policajec. Policajac je završio u bolnici zbog povreda. Osumnjičeni je ubijen. Bez sumnje se radio o Amriju. Razgovarao sam sa ranjenim policajcem i izrazio mu zahvalnost. Riječ je o izvarednoj i hrabroj osobi. Zahvalio sam mu na profesionalnosti. Važno je da smo ovako reagovali. Pokazali smo građanima da se mogu osjećati sigurnima. Zahvaljujem se i šefu policije. Međutim, ono što je neupitno jeste činjenica da je Amri bio član takozvane islamske države, čemu svjedoči i ovaj snimak. Na snimku Amri pruža podršku lideru Abu Bakru al-Baghdadiju, čija organizacija je nakon objave da je Anis Amri ubijen u Milanu, saopštila da je ubijen egzekutor napada u Berlinu. Moja poruka krstašima koji bombarduju muslimane svakodnevno, njihova krv neće biti uzaludna. Mi smo nacija i mi ćemo ih osvetiti. Pozivam moju muslimansku braću, one koji su u Evropi, ubijte krstaške jedače svinja svako kako može. Podsetimo, Anis Amrija bi osumnjičen za teroristički napad kamionom u Berlinu, kojem je u ponedjeljak ubijeno 12 osoba. Prema informacijama antiterorističke jedinice policije, vlasti su Amrija identifikovale na osnovu fizičkog izgleda i otisaka prstiju. Tokom boravka u Evropi koristio je šest različitih imena i tri državljanstva. U vijeću sigurnosti UN-a usvojena je rezolucija u kojoj se od Izraela traži da zaustavi gradnju naselja na okupiranim palestinskim teritorijama nakon što su Sjedinjene američke države bile su uzdržane. Rezoluciju su na glasanje iznijeli Novi Zeland, Malezija, Venecuela i Senegal da nakon što je Egipat tekst povukao pod pritiskom Izraela i novo izabranog američkog predsjednika Donalda Trumpa. Izrael i Trump pozvali su SAD da stave veto na rezoluciju, no to nije učinjeno učinjeno. Inače ovo je u proteklih 8 godina prva rezolucija koju je Vijeće sigurnosti UN-a usvojilo o Izraelu i Palestincima. Otvorena je zimska turistička sezona na Bjelašnici. Veliki broj građana uživao je danas na Olimpijskoj ljepotici u sunčanom vremenu, a izlazak na planinski zrak svakako je najbolji bijeg od zagađenosti u sarajevskoj kotlini. Otvorenje je počelo već jučer nastupom poznatih regionalnih dj a na ovoj Sarajskoj ljepotici se i večeras očekuje oko 5000 ljudi. Za sve ljubitelje skijanja, redovno aktivno i noćno skijanje održavat će se u terminima od 18.30 do 21 sat u danima od srijede do subote. Siguran sam da će s odnovremenskim prognozama koje su već za kraj mjeseca decembra i odmah početak januara predvidjeli ozbiljne predne omogući da se apsolutno ovaj kompletanski centar pustio rad uključujući kako Bjelašnicu, tako veliko i malo polje. Ski centar je veoma bitan i ovo je fantastična stvar blizu Sarajeva ovakvu ljepotu imati, ali mislim da se ne, ne ulaže i ne održava onoliko kako bi trebalo. Planina Bjelašnica ima dvojaku ulogu. Pored turističke atrakcije, jako je bitna i za zdravlje građana. Ovo zagađenje zraka konstantno imamo i svake godine u godinu, dakle to će sigurno biti problem s kojim ćemo se susretati u narednim godinama. A s aspekta turizma je jedan od najznačajnijih prostora u kantonu Sarajevo, jeste prostor Bjelašnice Igmana. Ove godine moram reći da smo vrlo zadovoljni načinom na koji starta ova sezona, malo drugačije, inovativnije, sa, sa malo više sadržaja, ono što smo generalno tražili od... Uh, uposlenika zoija, menadžmenta i ostavih subjekata i moram reći iako nema snijega, da ove godine uh, najavljuje se ovakvim eventom uh, dinamičnija sezona. Prostor Bjelašnice Igmana potrebno je maksimalno unaprijediti, poručio je kantonalni ministar kulture i sporta Mirvat Kurić. Ovo je sigurno jedna od najljepših planina koju moramo ispoštovati do kraja. Očigledno to nismo radili, jel? ali smo sad odlučili strano, da od nje napravimo jedan svjetski centar na ovim prostorima. A prema riječima kantonalnog premijera još uvijek je u toku realizacija najavljenih projekata. Naime, do sada je izdvojeno 16 miliona maraka za novi šestosjed i četverosjed koji skijaše vodi do vrha. U narednoj godini planirana su sredstva za izgradnju tvorane koja je neophodna za razvoj ljetnog turizma. Vrh Bosanski nadbiskup Metropolita Vinko Kardinal Puljić uputio je božićnu čestitku vjernicima katoličke vjeroispovijesti u Bosni i Hercegovinu povodom najvećeg kršćanskog blagdana Božića. Kardinal je podsjetio na godinu katoličkog lajkata i pozvao na borbu protiv beznadja. Narod koji ne voli život nema budućnosti, a svjetlost Božića izvor je životne radosti, životni hod i suočavanje sa svim izazovima, poručio je kardinal. Ovo je bila jubilarna godina božanskog milosrđa koja je posebnim duhovnim sadržajima obogatila vjernike i u takvom raspoloženju smo ušli u posebno drago vrijeme došašća kako bismo se lično i kroz župsku zajednicu pripremali za slavlje i doživljaj Božića, poručio je kardinal. Kako ne spomenuti neko čudno beznadže koje je zahvatilo mnoge da olako napuštaju svoja ognjišta i rodnu grudu. Teško je shvatiti da tu zemlju za koju su mnogi u ratu braneći se, podnijeli tolike žrtve, znojeći se, priređivali da preživimo. Sada olako ostavljamo. Ukazao je na bolesne, stare, ostavljene, nezbrinute osobe koji trebaju konstantnu pomoć te zahvalio svim dobrim ljudima koji se kroz razna udruženja uključuju u njihovo zbrinjavanje. Doživjeti Božić znači Otkriti izvor radosti koja unosi svjetlost u naš životni hod i suočavanje sa svim izazovima. Kardinal je potvrdio da je svjetlo istinito i ono prosvjetljuje svakog čovjeka, zato se i pale božićne svijeće na božićnom drvcu kako bi nas podsjetile da mi moramo svjetliti, svjedočeći nadu i hrabrost za život. U tom duhu želim čestit božić svakom katoliku, svakoj obitelji, svakom djetetu svakom starcu i starici, bolesnicima i napuštenima, svakom svećeniku, redovniku i redovnici, svakom bogoslovi i štarcu, svakom kandidatu i kandidatici redovničkoj. Neka vas sve obraduje božično tajstvo. Kardinal je izrazio želju da se nastavi pastoralna aktivnost u nadbiskupiji. Za početa godina katoličkog lajkata pod nazivom Put vrh Bosanske crkve s lajcima a cilj i želja je probuditi svijest o ulozi lajka u crkvi, posebno u župskim zajednicama. Čestitke je povodom nastupajeće katoličkog božića uputili su i politički zvaničnici naše zemlje. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine, Mladen Ivanić kazao je da je godina iza nas bila puna iskušenja, ali se nada da će podsjećanje na radosnu vijest Hristovog rođenja donijeti novi optimizam, nadu, vjeru i razumijevanje za zajednički život. Božićnu čestitku kardinalu Vinku Puljiću uputio je i lider Saveza za bolju budućnost. Vama osobno i svim katolicima od srca želim da ovaj praznik provedete u sreći i blagostanju i da svi mi u blagdanskom ozračju iskreno vodimo računa jedni o drugima i zajedničkom napretku kaže se u poruci predsjednika SBB-a Jevreji u cijelom svijetu večeras dočekuju Hanu kući, riječna riječ na hebrejskom znači posvećenost te simbolizira praznik svjetlosti i slobode. Hanuka se slavi u znak sjećanja na trogodišnji oslobodilački rat i oslobođenje Jeruzalema 165. godine prije nove ere, kada je ponovo upaljeno kandilo, a i doli izbačeni iz hrama. Svečanost traje osam dana i za to vrijeme u jevrejskim porodicama se pali osmokraki svjećnjak. Danjemnik je završeno, 20 sati i ne propustite Biznis magazin Proračun sa kolegicom Ljiljanom Skokić. Ugodno večer uz naš program.